Istraživački centar za prostor po treći put organizuje Dane arhitekture u Banja Luci od 29. maja do 4. juna 2017. godine. Prvog dana otvoreno je gradilište u okviru međunarodne multidisciplinarne radionice studenata Small Scale sa tri univerziteta iz tri grada istog budućeg zanimanja. Investicijom vrijednom 40.000 maraka Banja Lučani će uz tvrđavu Kastel dobiti pristanište za dajak čamce i novo mjesto za odmor i rekreaciju. Riječ je o projektu u koji je uključeno 30 studenata, a koji je realizovan uz pomoć univerziteta u Trondheimu. Što se tiče roka kojeg imamo, u narednih 5 dana ovo bi sve trebalo da bude završeno. Završeno sa danima arhitekture, ova struktura će da bude otvorena. Inicijativu studenata arhitekture u uključivanju u ovaj međunarodni projekat podržao je i prvi čovjek Banja Luke. Radojčić je podsjetio da male stvari oplemenjuju prostor, te da uvijek ima prostora za dodatne intervencije. Pozitivno je da smo imali inicijativu samih studenata, da je ovo njihov projekat, da je ovo i međunarodna saradnja, jer tu su i studenti iz Trondheima i njihovi profesori, i da je obezbijeđeno izvođenje ovog projekta donacijom, odnosno sredstvima sa strane. Znači, nekoliko dobrih stvari je ukomponovano i nadam se da će Banja Lučani biti jako zadovoljni, zato što ćemo dobiti još jedan lijep dodatni sadržaj, manju intervenciju u prostoru koja ne narušava okolinu, već je dodatno obogaćuje. Izgradnja mola trebalo bi da bude završena u petak 2. juna, kada će biti predstavljeni rezultati ove studentske radionice u okviru zvaničnog otvaranja Dana arhitekture u Banja Luci. Suorganizator Dana arhitekture, kao i prethodnih godina, je Banjalučki arhitektonsko-građevinsko-geodetski fakultet. Dani arhitekture su jedan događaj koji je stvarno potreban i u ove 3 godine izrastao u događaj koji je regionalno referentan i koji svake godine napreduje i okuplja stvarno vrhunske protagoniste iz oblasti arhitekture i urbanizma iz regije i Evrope, pa čak i šire. I značajna je saradnja koju Istraživački centar za prostor ima s Arhitektonsko-građevinsko-geodetskim fakultetom zbog uključivanja studenata i mogućnosti neke neformalne edukacije. Nastojimo da našoj, prije svega, javnosti Banja Luke približimo našu profesiju. To je vrijeme u kojem predstavljamo arhitektonsku misao i djelo, promovišemo profesionalizam, saradnju između kolega, našu saradnju sa zajednicom, sa društvom za koje je naša profesija i namijenjena. I ove godine u okviru Dana arhitekture otvorene su izložbe, održana brojna predavanja i radionice i predstavljena sva raskoš arhitektonske profesije, kako estetski, tako i onaj funkcionalni dio.